U Leskovačkom kulturnom centru prigodnim programom obeleženo je 65 godina postojanja i rada Istorijskog arhiva. Povodom ovog jubileja promovisana je publikacija pod nazivom Priča o arhivu, koju su uradile Danijela Simić i Marina Kulić, zaposlene u ovoj instituciji kulture. Kako istakla Danijela Simić, publikacija predstavlja hronološki prikaz razvoja Istorijskog arhiva, a obrađuje i razvoj kadrovskih i tehničkih kapaciteta od osnivanja do danas. Koleginice i ja smo publikacijom Priča o arhivu želele da prikažemo razvoj i istoriju našeg arhiva i da tako istaknemo značaj i bitnost njegove kulturne i naučne delatnosti. Hronološki smo ispratili rad svih stručnih službi, izložbene i izdavačke delatnosti do popisa svih fondova koji se čuvaju u Istorijskom arhivu. Nadamo se da smo uspjeli da istaknemo, a manje upućenima i objasnimo, da je jedan od najvažnijih zadataka arhiva čuvanje i zaštita arhivske građe. Poseban deo ove publikacije čine imena upravnika, direktora i upošljenika. Želeli smo da kroz naš rad progovore oni o kojima se najmanje priča, a to su upošljenici arhiva. Naše kolege su svojim marljivim i predanim radom pokušavali da i pored svih teškoća sa kojima su se susretali, spase od sigurnog uništenja značajna dokumenta koja imaju veliki značaj za istoriju našeg grada i okoline. Istorijski arhiv u Leskovcu spada u red najsavremenijih i u tehnološkom i kadrovskom smislu na nivou zemlje, istakla je Vera Filipović iz Istorijskog arhiva Srbije, koji je krovna institucija u ovoj oblasti. Kao neko ko je imao priliku da više puta boravi u Istorijskom arhivu u Leskovcu i da se upozna sa radom i problemima ove institucije, od 2009. 14. 19. svaki put kada sam dolazila videla sam ogroman napredak. Danas je Istorijski arhiv jedna primerna i jedna od najboljih institucija zaštite među arhivima u Republici Srbiji. Nadam se da će uspeti da reše njihove osnovne probleme po pitanju zaštite, da ove godine osposobe prostorije u poliklinici koju su dobili za korišćenje depoa, da počnu da rade na dobijanju nove zgrade i da kada budem sledeći put ponovo došla, da ću opet biti pozitivno iznenađena dostignućima u stručnom radu i zaštiti arhivske građe ove značajne institucije. Direktorka Leskovačkog istorijskog arhiva Marija Lazarević naglasila je da je timski rad svih zaposlenih, podrška resornog ministarstva i lokalne samouprave, garancija uspeha ove ustanove kulture. Istorijski arhiv u Leskovcu osnovan je 1. decembra 1954. godine. O istorijatu, kako se menjao, napredovao i razvijao, možete pročitati u publikaciji i videti na izloženim panoima. Još uvek rastemo, još uvek se razvijamo. Mnogo toga smo uspeli u prethodnom periodu. Paralelno sa povećanjem smeštajnog i radnog prostora, rasla je i stručna osposobljenost zaposlenih. Danas nastojimo da se razvijemo u skladu sa modernim arhivističkim tokovima prema propisanim zakonskim regulativama, a u pravcu kojim ide savremena arhivistička struka. Rezultati do kojih smo došli u godinama rada koje su iza nas vredni su poštovanja. Ovog jubileja arhiva ne bi ni bilo da nije njegovih radnika i saradnika. Oni su bili i jesu temelj kontinuiranog napretka naše ustanove. Danas je arhiv moderna, efikasna i otvorena ustanova kulture i u svom radu primenjuje visoke standarde brige za zaštitu arhivske građe, podižući svest o njenom značaju za istoriju grada Leskovca, njegove okoline i šireg regiona, danas i u budućnosti. Od 1954. kada je osnovan, arhiv je prerastao u ustanovu koja danas raspolaže sa 506 fondova i zbirki u dužini od oko 2,5 km arhivske građe. Izdavačkom delatnošću, odnosno publikovanjem arhivske građe, arhiv je postao jedan od generatora širenja znanja o istoriji Jablaničkog okruga.
Grad Leskovac podržava sve inicijative koje imaju za cilj osavremenjavanje rada ustanova kulture, a u tom kontekstu istorijskog arhiva koji je poslednjih godina doživeo ekspanziju svog razvoja. On je ujedno naglasio da će lokalna samouprava omogućiti i dalje osavremenjavanje rada ovoj ustanovi koja će svoje depoje imati u prostorijama nekadašnje zubne poliklinike. Istorijski arhiv je od velikog značaja za jedan grad. Zbog vredne arhivske građe, zbog njegove kulturne i prosvetne delatnosti, istorijski arhiv ima značajno mesto u kulturnom životu naše zajednice. Istorija je učiteljica života. Jedan narod je određen svojom istorijom, zato je moramo čuvati, negovati i sećati je se da bismo na tim temeljima i stubovima sadašnjosti izgradili svetlu budućnost. Zaštita arhivske građe je jedan od načina da čuvamo prošlost, prošlost našeg kraja, koju se grad Leskovac ponosi. Zato smo u ustanovu čiju godišnicu danas obeležavamo u sadejstvu sa Ministarstvom kulture i informisanja uložili 14,5 miliona dinara. Adaptirali smo matičnu zgradu arhiva, dali na korišćenje deo stare zubne poliklinike, takođe adaptirali taj prostor, opremili depo najsavremenijim pokretnim regalima i policama. Deo sredstava uložio u nabavku opreme poput skenera, aparata za vlagu, finansirani projekat mikrofilmovanja. Imao sam tu čast da prisustvujem 60-godišnjici ove ustanove i moram istaći da sam veoma ponosan što u prethodnih 5 godina ova ustanova išla putem razvoja, ustatala sebe na mapu kulture Srbije i postala prepoznatljiva prema nadležnom ministarstvu koje svake godine nesebično pruža pomoć istorijskom arhivu. U umetničkom delu programa nastupio je hor muzičke škole Stanislav Binički, a zaslužnim pojedincima i kolektivima uručene su zahvalnice povodom dugogodišnje saradnje. Tehnološki fakultet u Leskovcu intenziviraće aktivnosti na saradnji sa privrednim subjektima u cilju povezivanja teorijskih sa praktičnim znanjima, ali i na pruženju stručne pomoći privredi. Kako kaže dekan ove visokoškolske ustanove, profesor dr. Ljubiša Nikolić, laboratorije fakulteta su opremljene savremenom naučno-istraživačkom opremom, koja se osim za potrebe nastavnog procesa koristi za realizaciju naučno-istraživačkih projekata u oblasti hemijske i procesne tehnologije, biotehnologije, prehrambene i tekstilne tehnologije. Nikolić dodaje da se u laboratorijama realizuje veliki broj istraživanja i za privredne subjekte iz regiona sa kojima fakultet ostvaruje dugogodišnju saradnju. Ova saradnja će se u buduće odvijati u smeru sticanja praktičnih veština studenata koji će obavljati praktični rad u kompanijama, zaključuje Nikolić. Predstavnici opozicionih stranaka, koji čine Savez za Srbiju, poručili su na konferenciji za novinare da će bojkotovati predstojeće izbore. Oni su ujedno poručili da je do bojkota izbora dovelo nepoverenje u institucije sistema i dodali da je aktuelna vlast u strahu od bojkota i da zato pokušava da određene opozicione stranke odgovori od njega. Dobro znamo i to ste vi svi svesni toga da se vlast enormno plaši bojkota i da na sve načine pokušava da se spasi od istog, da derogira isti i čak u strahu pokušava i da odgovori određeni deo opozicije. Kuhinja Srpske napredne stranke po Srbiji se u prethodnom nekom periodu i neko duže vreme propagira i takozvane neke, pa ne znam, građanske inicijative, grupa građana, slična neka udruživanja kao određenu otprilike formu kojom ubeđuje i daje podstrek opoziciji da izađe na izbore kako bi ih ugurala u skupštinu, kako bi eventualno obećavajući im cenzus. Međutim, obaveze prave opozicije, kao što su pričali ovde moje kolege, je da sa svojim građanima dele i probleme, i muku, i strah. Kako je zaključeno na ovoj preskonferenciji, stranke okupljene oko Saveza za Srbiju staviće svoje partijske interese po strani jer žele da budu uz građane.
Budžet grada Leskovca za proteklih 9 meseci ove godine ostvaren je sa 64%, odnosno za 11% manje od planiranog, kazao je na preskonferenciji u gradskom odboru Demokratske stranke Saša Stojanović. On je podvukao da će ova razlika do kraja godine dostići čak 15%. Stojanović je dodao da je u periodu od 9 meseci planirana dobit od javnih preduzeća iznosila 18%, dok su prihodi od prodaje nepokretnosti od planiranih 16 miliona iznosili 0%. Prema rečima Stojanovića, katastrofalni su pokazatelji i u oblasti poljoprivrede, gde su subvencije iznosile samo 25.000 dinara. Ukoliko pričamo da je 25.000 dinara negde oko 0,1%, pretpostavljam da se tu planiralo negde na 25 miliona. Znači, 25 miliona, vi ste potrošili 25.000 subvencije poljoprivrede. Zatim, izvršenje vezano za druga izvršenje vezano za stimulaciju poljoprivrede, takozvani ruralni razvoj, samo 6,3%. Stojanović je postavio i pitanje kako je moguće da kvadratni metar trga koji se gradi može da košta kao kvadrat stana u elitnom delu Beograda. U čitaonici Narodne biblioteke Radoje Domanović u Leskovcu održana je promocija knjige Žurke u našoj školi, roman i apsolutni vodič za žurke Roberta Takarača. Robert Takarač je profesor i pedagog drame, dramski pisac i pisac za decu i Sente. Napisao je više knjiga za decu i dobio prestižne nagrade kao što su Mali princ, Neven, Dositejevo pero, a u svojoj knjizi Takarač kaže da na slikovit način opisuje razdoblje detinjstva i na taj način pokušava da mališanima približi događaje koji su realni. U Leskovcu sam posljednji put bio u biblioteci pre 8 godina i onda sam na sajmovima čuo i pročitao u novinama da sam vodič i autor na top listi. Znači da se mnogo iznajmljuju moje knjige, mnogo se čitaju, naročito neki naslovi kao što je Dnevnik prve ljubavi, Udario moj pubertet u glavu, Menjam pubertet za bilo šta, Povoljno, 6,5 najgorih muvanja od postanka sveta i tako dalje. Napisao sam zaista mnogo knjiga za tinejdžere i adolescente, a specifična sredina, samo eto, godinama nisam dolazio i eto me sada, stigao sam. Da li stavite novu knjigu? Nova knjiga je u stvari nastavak Devojčica uzvraća udarac, to su žurke, roman o žurkama, zato što se u prethodnoj knjizi spremaju na žurku i posle sam napravio, ajde kad već pišem knjigu o žurci, da napravim jedan roman o žurkama. Ova promocija bila je izuzetno posećena jer je Takarač jedan od retkih dečjih pisaca u našoj zemlji, a ujedno je vodeći na top listi u ovoj oblasti. U protekle 24 sata na području policijske uprave u Leskovcu prijavljena je saobraćajna nezgoda u kojoj nije bilo povređenih osoba, dok se iznos pričinjene materijalne štete procenjuje na oko 10.000 dinara. Saobraćajna nezgoda dogodila se u Leskovcu i u njoj su učestvovala putnička vozila. U ovom periodu nije bilo prijavljenih požara. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i mestimično povremeno sa kišom i pljuskovima. Vetar slab do umeren južnih pravaca. Maksimalna dnevna temperatura od 12 do 16 stepeni. I u subotu promenljivo oblačno, na severu uglavnom suvo, u ostalim predelima mestimično kiša i pljuskovi. U višim planinskim predelima kiša će preći i u sneg. Uveče razvedravanje. Vetar slab do umeren, mestimično i pojačan, severozapadni. Dnevna temperatura u intervalu od 6 do 11 stepeni, posle podne i uveče u daljem padu. U nedelju pretežno sunčano, popodne i uveče postepeno povećanje oblačnosti. Popodne će početi da duva jugoistočni vetar. Jutro će biti sveže sa mrazom mestimično, a dnevna temperatura u intervalu od 5 do 9 stepeni.